there's nothing much to take. I'm an absolute beginner. But I'm absolutely sane. As long as we're together. Je vam sedmica srećan broj? Prvi put ovdje? Prvi put. Jel očekujete da pobedi? Ne. Očekujem da se dobro tamo. Bravo. Srećno. Devetka srećan broj. Naravno. Naravno, devetka se hoće broj. Nothing we can't shake. For we're absolute beginners. With nothing much at stake. Thank you.
prvog vikenda u julu okupila nas je međunarodna sportsko-turistička manifestacija Rally džipova Trofej Crne Gore. Za ovogodišnje krstarenje skoro netaknutom crnogorskom prirodom vladalo je mnogo veće interesovanje nego minulih godina, što potvrđuje i preko 40 prijavljenih ekipa iz Švedske, Federacije Bosne i Hercegovine, Srbije i naravno Crne Gore. Masovnosti je vjerovatno doprinijelo i to što su ove godine za učesnike koji budu imali najmoćnije mašine i usto budu spretni za volanom, zahvaljujući kompanijama Bemont i Rockspeed, obezbijeđene vrijedne novčane nagrade. Danas će džipadžije voziti živopisnim krnovom preko Bijele, Struga, Lole do Sinjajvine i Crkve Ružice, gdje će biti organizovan ručak. Nakon predaha krenuće se ka Bijelom polju, gdje će u hotelu Rada svi takmičari biti smješteni, a kao relaksaciju domaćin će im naravno prirediti zabavno muzički program. Drugog dana vozit će se obroncima Bjelasice kroz korita, crnogorskim pešterom, a po starom običaju posljednjeg dana će na specijalno priređenom poligonu u blizini Bijelog polja takmičarski najraspoloženiji imati priliku da dokažu svoje vozačko umijeće. I u Nikšiću se ponešto mijenja. Mijenja se utoliko i ja se nadam na bolje svakako, što evo imamo priliku danas da vas sve pozdravi i da otvori manifestaciju gradonačelnik Nikšića, gospodin Nebojša Zdovičić. Nije se to dešavalo do sad i zato kažem, bit će to nekih pozitivnih promjena, ja se u Boga nadam. Naravno, sve ovo mi ne bi mogli organizovati da nije pomoći Elektroprivrede Crne Gore, možda i nije ni baš neka reklama, je tako, jer oni ne vole da ih se mnogo reklamiraju, ali njima mnogo hvala. Naravno, to je Ministarstvo turizma, tu je naš novi sponzor Revita, odnosno Bimont, firma iz Podgorice, tu je Rockspeed Auto Centar, tu je Kastelana iz Tuzi, tu je naravno mnogo tih manjih, ali jako bitnih sponzora i sponzorčića koji su nam svakako pomogli i zahvaljujući njima ovo se danas ovdje dešava. Gradonačelnik Nikšića, gospodin Nebojša Radojičić, pozdravit će sve vas, a posebno učesnike ove značajne sportsko-turističke manifestacije i otvorit će šesti po redu rally džipova Montenegro Trophy 2005. Pozdravljam vas u ime grada Nikšića, gdje se po šesti put realizuje manifestacija propagando turističkog i sportskog karaktera, Jeep Rally. Svim učesnicima upućujem riječi tople dobrodošlice i zahvalnosti što su i ove godine svojim dolaskom i učešćem učinili ovu sportsku priredbu značajnom i važnom. Organizator relija je nevladina organizacija Klub Crne Gore Trofej. Učešće su i ove godine prijavili brojni zaljubljenici ovog sporta i ljubitelji netaknute prirode. Njih 40 posada sa 110 učesnika. Reli će startovati iz Nikšića, a tokom trodnevnog nadmetanja vozit će se na maršuti Nikšić-Krnovo-Moračke planine, Strug-Krnja-Jela, Sinjajevina-Mojkovac do Bijelog polja. Organizatori su se, kao i prethodne godine, potrudili da reli bude organizovan na najbolji način, u što ćete se uvjeriti i vi učesnici i ostali zainteresovani koji prate ovu manifestaciju. Organizovanjem i ovog relija želi se da se kroz druženje i sportsko nadmetanje popularišu atraktivni planinski predjeli ovog dijela Crne Gore, kao da se i široj javnosti prezentuje najvredniji potencijal planinskog turizma Crne Gore. Nadam se da ćete tokom takmičenja vožnjom kroz najljepše predjele Crne Gore pokazati svoje umijeće i spretnost u vožnji i inspirisani ljepotom ovih predjela biti kao i do sada svojevrsni promoteri turističkog potencijala planinskog dijela Crne Gore.
Želim vam mnogo sportske sreće i dobrih rezultata. Thank you.